Dame i gospodo, dobar vam dan i dobrodošli na treću regionalnu Resource Croatia konferenciju. Treće izdanje regionalne konferencije Resource Croatia 2025. jasno je pokazalo da PPA ugovori više nisu koncept budućnosti. Oni su već danas ključni alat za dekarbonizaciju industrije i stabilizaciju troškova električne energije. U Europi su ovakvi ugovori već uobičajena praksa među vodećim kompanijama, a pozitivni primjeri sve češće dolaze iz Hrvatske. Sada je trenutak da zajedničkim djelovanjem iskoristimo sve prednosti koje PPA ugovori nude za gospodarstvo, okoliš i buduće generacije.